Prizrenu je ljeto. Visoke temperature uobičajene za ovo doba godine na jugu Kosova prolaznike su potjerale u hlad njihovih domova. Obitelj Miri koristi ovo vrijeme kako bi zajedno prokomentirali prošlotjedna događanja u školi i na poslu. Otac Džemail napominje da ne zaborave svoje tjedne priloge za kasicu. Biskupija podelila neki lemenke svim kućima gdje su katolici u Kosovu. I u to ja i moje djeca svaki dan kad stignemo i kad imamo stavimo po neki novčanik unutra preko godinu. Onda se to skuplja pomalo i sve kuće katoličke što su i to imaju. Buduća katolička katedrala u vjerskom, političkom i kulturološkom smislu jedno je od najznačajnijih gradilišta u Prištini, glavnom gradu Kosova. Iako okova na skelama već se može nazrijeti jedna od najdominantnijih građevina glavnog grada najmlađe europske države. Republika Kosovo nalazi se u srcu Balkanskog poluotoka. Na skoro 11.000 km četvornih živi gotovo 2,5 milijuna stanovnika, uglavnom kosovskih Albanaca. 17. veljače 2008. godine, nakon stoljeća turske i srpske dominacije, Kosovo je svoj trnoviti i mučni povijesni put okrunilo krvavo izborenom neovisnošću. To je jedina europska država u kojoj je preko 50% stanovništva mlađe od 26 godina. U vjerski predominantno muslimanskoj zemlji, iako manjinska vjerska zajednica, katolička crkva ima izuzetan ugled i autoritet. Albanci muslimani, katoličke vjernike i svećenike smatraju čuvarima albanskog identiteta i povijesti. Kosovski politički vrh odao je priznanje katoličkoj crkvi Kosova zdušno podržavajući izgradnju katedrale Majke Tereze u Prištini. Razloge za sveukupnu političku podršku ovome projektu predsjednik Kosovskog parlamenta Jakub Krasnići objašnjava ovako. Pošikoni kisha dhe kultura dhe vlerat katolike vërtet për neve ka një rëndësi të veçantë. Ne të gjitha dokumentat e para të shkruara në gjuhën Shqipe, kemi për shembull kemi formulën e pagëzimit, kemi meshorën e Gjon Bëzukut, por edhe gjithë shkrimet dhe angazhimet për ujtjen e kombit i kemi nga njerëz të fesë, edhe të fesë katolike, të fesë ortodokse, ndoshta më vonë edhe të fesë muslimane, dhe kjo ka bërë që ne, edhe pse kemi ndryshuar ndoshta një pjesë besimin, kulluk e kemi humbur respektin për të kaluar edhe për besimin që kanë pasur të parët tonë, dhe mendoj që këtu janë vlerat të veçanta që nuk mund të hasë në asë një vend tjetër të botës, si hasë në Kosovë, përshkak se për një ko në familje tona kanë bashketuar dy besimit, edhe besimi katolike, besimi islam. Kjo është një veçanti që nuk besoj që kanë ndonë në vend tjetër. Gradnja katoličke katedrale na Kosovu za vjernike i svećenstvo predstavlja najznačajniji projekt u novijoj povijesti. Cijelim projektom rukovodi za tu svrhu utemeljen odbor na čelu s biskupom Dod Đerđijem. Projekt izgradnje katedrale nije od jučer. San o novoj katedrali otpočeo je prije više desetljeća da bi svoje obrise dobio na inicijativu pokojnog kosovskog predsjednika Ibrahima Rugove i pokojnog biskupa Marka Sopija. Biskup Dod Đerđi u prilici je završiti ovaj projekt. To je već dugo vremena se kuvalo u srcima ljudi unutar crkve, a onda i novi pokreti koji su počeli 90. Bilo je ideja od različite strana da bi crkva trebala biti prisutna u glavnom gradu i da bi tamo trebali sagraditi isto tako jednu katedralu.
Ideja o katedrali i katoličkoj crkvi kao crkvi pomirenja, crkvi poveznici, najbolje se odražava u liku Majke Tereze, kojoj je buduća katedrala posvećena. Malo poštovatelja ove svetice zna da je Majka Tereza podrijetlom kosovska Albanka i da je upravo zahvaljujući vjerskom odgoju i svojoj obitelji stekla temelje na kojima će kasnije rasti u svojoj vjeri i humanosti. Projekt gradnje katedrale u Prištini prepoznala i organizacija Kirche in Not. Njezina značajna donacija u mnogome je ubrzala ostvarenje višestoljetnog sna kosovskih katolika. Kirche in Not je najveća podrška za naš projekt. I zahvaljujući ovoj dobroj suradnji, zahvaljujući i intenzivnim kontaktima, mi smo došli do tog punkta da je Kirche in Not središnja točka našeg projekta i naše nade da ćemo to završiti. Ovom pomoći organizacija Kirche in Not je obnovila i učvrstila prijateljstvo i neraskidivu vezu s Kosovskom katoličkom crkvom, započetu još davne 1961. godine. Upravo te godine utemeljitelj Kirche in Not, Winfried van Straten, je boravio u posjetu zajednici Majke Tereze u Kalkuti. Plodovi njihovog prijateljstva ocrtavaju se u izniklim temeljima, čija simbolika daleko nadmašuje naraslu betonsku konstrukciju. Kad čujemo mi to da neko pomaže crkvu vani, van Kosova, mi smo zadovoljni, veoma, pošto unutra ovdje u Kosovu ljudi ne stigne baš da mu pomogne crkvu da se gradi. Katolici Kosova svoj san o izgradnji katedrale neće ostvariti samo kroz donacije organizacije kao što je Kirche in Not. Novac za gradnju katedrale dolazi od Albanaca katolika iz cijeloga svijeta. Mi smo krenuli na taj projekt nadajući se na providenciju i na snage našeg naroda i na to doprinos naših ljudi. Jer mislili smo da će gradnja trajati decenima, ali zahvaljujući jednoj dobroj suradnji i dobrim kontaktima naših dobročinitelja i naših migranata, mi smo uspjeli u zadnje dvije godine skupiti potrebnu svotu novca da smo mogli doći evo do gradnje same crkve. U ostvarenju ideje o gradnji katedrale većinski muslimani ne vide ništa negativno. Za razliku od susjednih balkanskih zemalja, koje se nikad nisu mogle pohvaliti istinskim suživotom islama i kršćanstva, kosovski Albanci međusobno zovu jedni druge braćom, bez obzira koje su vjere. Ovakvim stavom stvorili su se uvjeti za jednu, za balkanske prostore, nesvakidašnju vjersku toleranciju. Ovakva razmišljanja dijeli i dekan Islamskog fakulteta u Prištini, magistar Džemail Morina. Čete protestovima po šprejim mjedrimin ton, ne në qendrët të Prishtinës pëndërtohet katedralja kishës katolike, se da neve nuk në të ngonë mirë, por e begaton për qendrën e Kosovës, në Kosovën e Lirë, me një tempull të ri të krishterizmit tonë, të kulturës tonë të vjetër, ande këtë janë gjërat të pranushme dhe ne të tila e pranojmë dhe koha të vërtojmë se ka do të orientohen popullit shqiptarë. Mi gradimo ispod crkve jedan katolički centar gdje ćemo mi moći pozvati sve ljude u Prištini, ne samo katolike, nego jednostavno sve ljude da bi, koji su dobre volje, da mogu doći i surađivati i susresti se s nama u tom centru. Otvaranje vrata buduće katedrale označit će jedno novo, svjetlije povijesno poglavlje ne samo za kosovske katolike, nego i za cijeli albanski narod, bez obzira kojoj vjeri pripadali. Ja mislim da za sve katolike i ovdje, katolici koji su u zemlji i oni koji su u inostranstvu, to je bilo i jeste dalje i što svakim danom postaje kao jedan znak nade, da smo mi
Iako smo mi malo, iako nas je po cijelom svijetu raspršeno, ipak gradi se jedan simbol zajedništva i da pače, mi mislimo da mi gradimo nove temelje naše vjere i našeg prisustva u Albanskom narodu.